Sočić, Kuzu Stama još, broj 1, Mate Vrdoljak, 4, Edo Radmilo, 7, Mateo Kljunak, 8, Jakov Hrstić, 11, Karlo Kovačić, 14, Bruno Lević, 15, Luka Pažanin, 20, Ivor Šurić i 22, Ivan Tustonjić. Trener Vomčar Jamco, gospodin Hrvoje Budimir, predstavnik kluba, gospodin Marin Mandić. Suci utakmice su prvi sudac Ivan Šalinović iz Splita, drugi sudac Mateo Šimunov iz Zadra, treći sudac Mario Budimir iz Splita. Delegat utakmice, gospodin Dino Doljanin iz Solina, mjeritelj vremena, gospodin Edo Budić iz Splita.